T-minus 90 seconds and counting. All systems are go. Dobro vam večer, dragi slušatelji. Eto kako je vani pao mrak, vrijeme je da se ukažu i zvijezde, ili u ovom slučaju vaši omiljeni zvijezdoznanci. Eto nas ovdje u dualnom sastavu, pa to znači da će se Vedran boriti tu s mikrofonom, tipkicama i probati urediti cijelu emisiju, je li tako? Pa tako je, i za sad mi ide dobro, baš sam lijepo ovo slajdao, fejdao. Evo, prvih 5 sekundi je odradio dobro naš... Kako? Vedran Vrhovac. Tako je. A s ove strane mikrofona je Marko Šimac. Marko, drugi Raguž, nam boluje u ovom vremenu viroza, ali nadamo se da nas sluša i da uči sve ono što ćemo s vama večeras podijeliti. A bit će tu mnogo kompliciranih riječi sa više od 4-5 slogova, pa možda ne, i neko od njih nauči. A i slova isto, ajde. Oj si kako raspoložen. Dva tjedna koliko nas nije bilo, prošli ponedjeljak je bio neradan. Da, bili smo nezavisni od radio emisije. Da. Jako puno toga se dogodilo, a najveći spektakl se dogodio baš u četvrtak 11. listopada, to jest 11.10. Kada je neuspješno poletila raketa Sojuz. Pa evo ja ću započeti s tom vijesti, a onda se Marko može ubaciti. U četvrtak 11.10. odigrao se jedan od najdramatičnijih letova u povijesti astronautike, a tada je raketa Soyuz FG, noseći svemirski brod Soyuz MS-10, poletjela u 8.40 po univerzalnom vremenu s Bajkonura u Kazahstanu. U svemirskom brodu nalazila su se dvojica putnika, kozmonaut Aleksej Ovčinin i astronaut Nick Haig. Njih dvojica krenuli su prema međunarodnoj svemirskoj postaji gdje su trebali pristati 2 dana kasnije. Uzlijetanje rakete je krenulo normalno i let je kao takav trajao nominalno sve do 119. sekunde leta, a tada je na red došao da se odvoje ona 4 potisnika sa strane koja guraju raketu u prvim sekvencama leta i tu su počeli problemi. Naime, 3 potisnika su se odvojila, ali onaj četvrti to nije odradio, nije mu pošlo za rukom, već se sudario sa drugim stupnjem rakete sekundu kasnije u 120. sekundi leta. Sojuz je tada bio na visini od 45 km i kretao se brzinom od 1775 metara u sekundi, znači on je već imao popriličnu brzinu, to je nekakvih 6000 km na sat. Nakon sudara potisnika i rakete, raketni motor na drugom stupnju je izgubio potisak, očito je bio oštećen ili su probijeni dovodi goriva ili nešto, zbog čega su astronauti prijavili da osjećaju bestežinsko stanje. Gubitak potiska je u 122. sekundi aktivirao signal havarija ili opasnost na Sojuzu, te su započete procedure za krizne situacije. Odmah po javljanju tog signala havarija aktivirala su se 2 raketna motora na vrhu aerodinamičkog štita rakete, a pola sekunde kasnije na 122,5 sekundi leta još 2 dodatna motora na dnu štita. Njihovim djelovanjem se otvorio taj aerodinamički štit i oslobodio svemirski brod Sojuz. Inače se to odvajanje aerodinamičkog štita ili poklopca po istoj proceduri događa u kasnijim fazama leta kada raketa dosegne preko 100 km visine, to jest otprilike 120 km. Nakon odvajanja tog poklopca, svemirski brod je ostao prikopčen na raketu sve do 160. sekunde leta, a potom se Sojuz od nje odvojio, zarotirao za 180 stupnjeva i upotrijebio svoje raketne motore na pogonskom modulu kako bi usporio. Sve se to odvijalo tada već na visini od 86 km i pri brzini od 1580 metara u sekundi. Znači, izgubilo se na brzini, ali se dobilo na visini. Nakon tog manevra svemirskog broda, od njega se odvojio orbitalni i pogonski modul, a balistička kapsula sa 2 putnika se počela spuštati. Ostatak leta je bio uobičajen uz otvaranje padobrana i spuštanje na tlo nekakvih 400 km u Bajkonuru, kraj kazaškog grada Žezgahgana u regiji Karaganda.
Kazahstanci. Ukupno je let trajao 36 minuta, a astronauti i kozmonauti su prošli bez posljedica, osim što su se očito malo isprepadali. Neuspješan let Sojuza MS-10 na svu sreću nije imao žrtava, ali je dodatno poljuljao povjerenje koje je ruski svemirski program do sad uživao. Ono se nalazi u krizi zadnjih 30 godina od raspada Sovjetskog saveza zbog nedostatka financiranja i nedostatka vizije. A zapravo je on već i zadnjih 10 godina Sovjetskog saveza, već od početka 80-ih, bio u svojoj vrsnoj krizi, jer je i samo financiranje i tada postalo malo siromašnije, a onaj inicijalni kadar koji je natjecao se u svemirskoj utrci i nosio taj svemirski program 50-ih, 60-ih i 70-ih i otišao u penziju bez nekakve adekvatne zamjene, ajmo reći to tako. Ovo, kad se rekao da je u krizi zadnjih 30 godina, mi je zvučalo kao moj nekadašnji profesor iz matematike koji je bio ušao na prvi sat školske godine i rekao, u zaostatku smo. Da. Problem nedostatka vizije u Roskosmosu dodatno će se istaknuti i za godinu dana. Znači, nije samo problem financiranje, nego Roskosmos nema ideju što bi sam sa sobom, pa bi malo veliku raketu, pa bi malo na mjesec, pa bi malo svemirsku postaju oko mjeseca, pa bi bili dio međunarodnih projekata, pa završili u nekakvim sankcijama, pa ispadnu iz svega toga. Nemaju ideju što bi, kud bi sami sa sobom. I Roskosmosu će to postati jako problematično za otprilike godinu dana kada američki astronauti, ako sve prođe u redu, krenu u orbitu sa američkim raketama. Tu se misli na Boeing Starliner i Dragon 2 od SpaceX-a. Roskosmos će u tom trenu ostati bez jednog od zadnjih aseva u rukavu koji ga je činio relevantnim. Naime, za sad su Sojuzi jedini način da se astronauti dopreme na svemirsku postaju. Čak i sam let Sojuza u četvrtak s dva člana posade pokazuje u kakvim je problemima Roskosmos, jer inače su na letovima Sojuza tri člana posade, ali upražnjeno mjesto je pripadalo Rusima koji jednostavno nisu imali novca za lansiranje dva kozmonauta. Na problem leta Sojuza MS-10 veže se i problem pronalaska rupe na orbitalnom modulu Sojuza MS-09 koji je već spojen na svemirsku postaju, o tome smo pričali u prethodnoj emisiji. Rupa je zakrpana, ali kako je uopće moguće da je svemirski brod prošao sve moguće kontrole i u orbiti završio s takvom, mislim, očitom i problematičnom falingom. Čini se kako nedostatno financiranje, projekt izgradnje novog kozmodroma u Vostočni u kojem su nestale milijarde u korupciji, znači kubik betona za Vostočni, kubik za moju vikendicu, i klijentelizam ruskog političkog sustava doveli su do toga da je jedan Roskosmos sljedbenik sovjetskog svemirskog programa koji nosi ogromnu baštinu, ogromnu povijesnu važnost, koji je puno toga napravio prvi, da jednostavno gubi, bljedi, nekako već vidimo zadnjih 5 godina da se to ubrzalo, već je zadnjih 10 godina to problematično, ali eto, jednostavno, nažalost, ruski svemirski program je krenuo nepovratno dole i treba će onako bitne promjene u samoj Rusiji da se to vrati na stare tračnice. Ovo tu sve što sam sad pročitao o ovom neuspješnom letu, pošto istraga još traje i sve su ovo preliminarne informacije od neimenovanih izvora, lako moguće, pošto sam ja ovu vijest dovršio jučer, da se danas objavila nekakva nova informacija, pa ako ste vi, dragi slušatelji, nešto već pročitali što ovu našu vijest čini zastarjelom, evo, ispričavam se, jednostavno, takve su prilike. Eto, vidi se što se događa kad se nešto ne održava, kad se nešto prepusti samom sebi. Jednostavno, i tehnologija kao i priroda u biti ne poznaje stagniranje. Ili se napreduje, ili stvari počinju jednostavno rasparati se, proparati se. A bilo bi tužno da izgubimo Ruse i svemirske utrke, ali ipak potrebno je nekakvo i rivalstvo i nekakav i suživot velikih svemirskih agencija, jer to je ono što tjera dalje. Negdje se natječu da bi bili bolje, negdje surađuju pa prijeđu preko nekog problema, ali svedeli se opet sve na samo jednog igrača ili dva, opet će biti puno tu samovolje i čudnih smjerova svemirskih programa. Da, posebice što čini se kako je SAD krenuo u militarizaciju svemira sa osnivanjem onih Space Force, ali o tom potom. A to će vjerojatno možda biti impuls koji će dati dodatno sredstvo Roskosmosu. Jer sumnjam da će Rusi to samo pogledavati što se događa. Da. No, vidjet ćemo kojim će putem to ići, a ono što nas zanima, kojim je to putem došao, Oumuamua. Eto, i mene malo da lomim jezik, da nije samo vedran u kazahstanskim problemima. U velikoj državi Americi je Kazahstan bio.
Kazahstan. Borat. Borat, da. Od kada se ovaj tajanstveni objekt pojavio u našem sunčevom sustavu, nije prestao zaokupljati pažnju i maštu znanstvenika. On je otprilike cigaroliki duljine 228 metara i širine 35 metara i tamne crvene površine i velike brzine gibanja. Odmah je bilo jasno da takav objekt ne potječe iz našeg sunčevog sustava i odmah nas je podsjetio i znanstvenike ljubitelje SF-a na famoznu knjigu Arthura Clarka Kleina Ramu, odnosno Randevu s Ramom. Stoga je to isto jedan od razloga zašto je on skeniran u radio pojasu, ne bi li se otkrili ikakvi tragovi poruke ili izvanzemaljskog života. No, Oumuamua je njemu prozujala pored nas i nastavila dalje prema međuzvjezdanom prostoru. Ona je isprva bila klasificirana kao asteroid, da bi na kraju bila proglašena srednje aktivnim kometom. Iako Oumuamua nije ispala objekt neke svemirske civilizacije, znanstvenika još uvijek zanima odakle je ona došla. Stoga su znanstvenici Europske svemirske agencije uzeli najbolju poznatu svemirsku kartu zvijezda i dali se na posao. Za potragu je korištena zvjezdana mapa svemirske letjelice Gaia, koja sadrži položaje oko 1,7 milijardi zvijezda i podatke o kretanju njih oko 7 milijuna. I to nam onda omogućuje da se izračuna njihov položaj u prošlosti. Koristeći te podatke, znanstvenici su došli do mogućih kandidata za ishodište Oumuamue. Znaš, ono, potegneš dva ravnala, produžiš pravac u... ne baš tako, bilo je to ipak malo teže. Za sada postoje 4 kandidata, od kojih su dva imenovana kao HD292249 i HIP3757. Svi kandidati su patuljaste zvijezde velikog sjaja, a od svih kandidata najbolje poklapanje pokazuje HIP3757, s koje se putanja Oumuamue poklapa unutar dvije svjetlosne godine milijun godina u prošlosti. No nisu svi zadovoljni sa ovim poklapanjem i time da je Oumuamua došla iz tog zvjezdanog sustava. Tako se navodi kako je uzeto u obzir svega 7 milijuna zvijezda za koje trenutno imamo podatke o kretanju, a postoje još otprilike 180 milijuna bližih zvijezda za koje te podatke tek trebamo prikupiti. Također nije poznato koliko dugo Oumuamua putuje svemirom, pa je tako mogla doći iz puno dubljih krajeva svemira. Uza sve to, nijedan od kandidata nije poznato da ima planet, a kamoli dovoljno velikih da izbaci Oumuamua na put prema sunčevom sustavu. Štoviše, u proračune brzine kretanja se puno bolje uklapaju binarni sustavi nego jednostruki sustavi sa velikim planetima, a svi kandidati u ovom istraživanju su bili jednostruke zvijezde. Stoga znanstvenici čekaju novi Gaijin katalog sa više podataka o obližnim zvijezdama i onda se nadaju da će puno preciznije odrediti odakle nam to dolazi Oumuamua. A famoznu Oumuamua, ili ti na havajski, to je bio glasnik iz daleka, tako nekako, ćemo spomenuti i u jednoj budućoj vijesti koja će govoriti o tome na koji način se život eventualno može širiti našom galaktikom. Sva sreća, Ramanci sve čine triput, pa možemo očekivati još dvije Oumuamue. Tako je, samo nadam se na pametnim putanjima. A ti si spomenuo cigarete, pa ću se ih se ja malo dotaknuti. Šta, puniš proračunske rupe? Tako je. Naime, negativni efekti kozmičke radijacije na zdravlje astronauta. Poznato je kako je radijacija u velikim dozama u kratkom periodu problem za zdravlje. Inače smo mi ljudi poprilično otporni na radijaciju i ona nije takav problem kao što se predstavlja, dok je god njena razina niska i jednolika. Svatko ko ima mramor u kući ili u stanu, povećao si je dozu radijacije koju će upiti tokom života, pa opet zbog toga nužno ne mora oboliti od neke bolesti. Pa svaki beton sadrži radioaktivni izotop kalcija 40 i zato kada se novinari razbježe po gradu sa detektorima radijacije, očitaju malo povišenu radijaciju nego što je to u prirodi i onda naprave nekakve panične naslove i šta ja znam što. Gdje si ti bio najmanje izložen radijaciji? U Krškom. Bili smo u nuklearnoj elektrani Krškom, užasno bučni generator i ono, čovjek nabije najjače moguće slušalice, još uvijek ne može razgovarati s drugim. Zato je radijacija pobjegla od buke. Tako je. Svatko tko voli, recimo, dim cigarete, osim što tijelo unosi svo veselje nezgodnih aromatskih ugljikovodika, povećava i dozu radijacije koju će upit. Naime, za uzgoj duhana kao gnojivo se koristi mineral apatit koji sadrži radij, koji se pak raspadne u poloni 210, a to je ista ona supstanca koja je ubila Aleksandra Litvinenka, ako se sjećate tog događaja. I sve one koje kritiziraju ruski svemirski program u javnosti. Slučajno se otruju polonijem. Unatoč svim tim gadarijama koje svjesno i unosimo, što samo malo, dim je papir pobjegao, pardon. Eto, dok Vedran traži naše papire. Ili ne,
Reci. Mislim da je jedan od razloga zašto su i ugljenokopi u Istri u Karaše zatvoreni je što je ugljen tamo imao malo povećanu količinu radioaktivnih elemenata koji su se onda taložili sa izgaranjem ugljena u prašini i onom otpadu od ugljena, pa su i radnici tamo u termoelektrani mogli potencijalno biti izloženi malo povišenim zračanjima, znači ne Černobilu, ne masovnim bolestima, ali malo povišenim koncentracijama zračenja. Da, se vratimo na moju temu pušenja. Unatoč svim tim gadarijama koje svjesno ili nesvjesno unosimo u sebe, kvaliteta i dužina života ljudi se povećava, ali što se dogodimo kad završimo u svemiru? Naime, u svemiru nas, kao što znate i što smo već spomenuli u par navrata, ne štiti atmosfera i magnetno polje Zemlje od onog najopasnijeg oblika zračenja, to je kozmičko. Pozadinsko zračenje u svemiru znatno je više od onoga na Zemlji, pa čak i ako pušite dvije kutije cigareta dnevno u Taj Mahalu, opet ćete bolje proći nego da ste u svemiru. Naime, kozmičko zračenje uspješno probija tanke oplate svemirskih brodova, pogađa tijela astronauta i oštećuje tkiva. A čak i ako kojim slučajem čestica zračenja pogodi atom u oplati svemirskog broda, onda umjesto jedne visokoenergetske čestice dobijete pljusak niskoenergetskih čestica jer se tada dogodi raspad te čestice, poput akceleratora, običan jedan prirodni sudarač. Njih tijelo nešto lakše podnosi, ali su i dalje štetni. Dosad su studije pokazale kako kozmičko zračenje oštećuje mozak, to jest može uzrokovati kognitivne probleme, ubrzano starenje i propadanje vida, no nova istraživanja šire spektar problema koje ono uzrokuje. Naime, kozmičko zračenje moglo bi negativno utjecati na probavni sustav astronauta. Naime, naš probavni trakt odložen je sluznicama čije se stanice obnavljaju onako svakih 3 do 5 dana, a udarac kozmičke zrake u sluznicu dok ona vrši izmjenu tih stanica mogao bi prekinuti taj proces i stvoriti zonu gdje je njen integritet narušen. Svako takvo jedno mjesto pogodno je za nastanak raka probavnog sustava, a u najblažem slučaju, ako ne dobijete nekakvu boleštinu, onda je na tom mjestu oslabljeno upijanje nutrijenata gdje je tkivo oštećeno i dovodi do probavnih smetnji. A kako je to otkriveno? Naravno, laboratorijski miševi su ponovno položili jednu žrtvu na altaru znanosti. NASA im je u laboratoriju za svemirsko zračenje u New Yorku provela je na dvije grupe miševa pokuse, izlažući ih niskim dozama ionizirajućeg zračenja i čestičnog. Miševi su potom podvrgnuti pregledima kako bi se utvrdilo stanje njihovog probavnog trakta, a na mjestima gdje je čestično zračenje pogodilo tkivo, to probavno, otkriveni su kancerogeni polipi, tragovi oksidativnog stresa i upalni procesi. I sve to dovodi do stvaranja molekula koji tu štetu samo dodatno šire umjesto da je recimo zadrže na jednom mjestu ili pomognu njenom zacjeljivanju. Sve u svemu, astronautima na putu do Marsa ne piše se dobro i problem nije u relativno niskim dozama čestičnog zračenja koje bi astronauti doživjeli, jer je šteta nažalost kumulativna, znači vi ne morate biti nužno izloženi visokim dozama, ali kroz dugi period takva vrsta zračenja jednostavno šteta se nakuplja i vi prođete jako loše. Slična šteta bi se mogla dogoditi i u drugim tkivima organa, ali istraživanja tek treba provesti. A što je to kozmičko zračenje i koje je ono baš specifično u ovom slučaju? To je ono koje se sastoji od atomskih jezgara teških elemenata ubrzanih do brzina bliskih svjetlosti. Za zdravlje probavnog trakta najkritičnije su jezgre željeza i silicija koje imaju veliku masu i prodornost. X i gamma zračenja su pak potpuno druga priča, ali se tu radi o bezmasnim fotonima visoke energije koji pri udarcu u atom izbiju mu elektron, što pak dovodi do stvaranja iona i iz tog razloga se ono i zove ionizirajuće zračenje, jer je to recimo jedan malo drugačiji efekt nego ovdje, ajmo reći, fizički udarac u tkivo i njegovo oštećivanje. No, unatoč svim tim problemima, nekako sam uvjeren da će se pronaći netko dovoljno odvažan za možda jednosmjerni put do Marsa. Da, to bi stvarno mogao biti jednosmjerni put do Marsa, ali i dalje mislim da bi puno veći problem bude kod višečlane posade toliko vremena provesti zajedno u jednom izuzetno malom i ograničenom prostoru. To će morati biti izuzetno psihički stabilne osobe. Da, koja će kognitivno degradirati, gubiti probavu i morat se podnositi.
kako se pomalo tijelo raspada, tako će teže biti održavati nekakve odnose i nekakav. A opet poslati samog čovjeka, to je praktički staviti ga u samnicu na 6 mjeseci u jednom smjeru. U jednom smjeru, 2 godine samnice. Ali da, to mene podsjeća na posade starih jedrenjaka kada su ljudi oboljevali skorbuta, bili su zatvoreni u malom prostoru, znači na brodiću od 30 metara njih par stotina, nisi imao privatnost, nisi imao dobru ishranu. Dobro, jedino što si nisi bio zatvoren baš fizički, ali bio si ograničen. Ali ipak si bio tu negdje na zemlji, padneš u more, ajde, neko će te naći. Mene to više podsjetilo na Collinsa u trenutku kad se sam u onom modulu našao s druge strane mjeseca. Pa kad je shvatio doslovno kak je usamljen. Najudaljeniji čovjek na svijetu, nema nikve radiokomunikacije, nema zemlje, nema ničega. Doslovno sam. Dobro, hoćemo mi dalje. Jer osim naših astronauta, možda i drugi oblici života mogu putovati svemirom. Pa tako, ideja panspermija je jedna od teorija kako se razvio život na Zemlji. Ona nam govori da su u osnovi gradivni blokovi života, a možda i sam život na Zemlju došli iz svemira. Pri tome se uvijek prerazumijevalo i sunčevog sustava putem meteora ili kometa. I prilikom toga smo imali još jednu prešutu pretpostavku, a to da je on vjerojatno došao sa Marsa, ako je došao tim putem, u njegovom ranom periodu dok još uvijek imao uvjete pogodne za razvoj života. No međutim, tim znanstvenika sa Harvard Smithsonian Centra za astrofiziku, predvođen sa Idianom Ginsburgom, je za tezu panspermija proširio na mnogo veću skalu, što ako se život može širiti ne samo unutar planetarnog sustava, već unutar galaktike. U suradnji sa postdoktorantom Manasavijem Lingmanom i direktorom Instituta za teorije i računalno modeliranje Abrahamom Loebom, te Frankom B. Bardom Jr., predstavnikom katedre za znanost na Harvardu, Ginsburg je istraživao može li cjelokupni mliječni put izmjenjivati sve sastojke potrebne za razvoj života. Inspiracija za rad je bila posjeta međuzvjezdanog tijela Oumuamua. Zainteresirali se može li objekt tog tipa kroz gravitacijsku interakciju sa Jupiterom i Saturnom biti zarobljen u sunčevom sustavu. A potom su istraživanje proširili na mogućnost dijeljenja stjenovitih ili čak ledenih objekata između zvjezdanih sustava u galaktici. Prilikom ovog svojeg rada osvrnuli su se na nekoliko prethodnih radova. U radu iz 2016. pretpostavilo se da zbog interakcija sa središtem Mliječnog puta zvijezde mogu biti izbačene velikom brzinom iz svojih binarnih sustava te kasnije biti zarobljene u nekom drugom sustavu. Te zvijezde su za sobom mogle ponijeti i materijal koji ih okružuje, planete i druga manja tijela. No na taj način bi bilo moguće razmjenjivati materijal, a možda i život kroz čitavu galaksiju. Oumuamua je poslužio kao fizički dokaz mogućnosti izmjenjivanja objekata između zvjezdanih sustava, s time da ovom prilikom on nije bio zarobljen, već je samo prozujao kroz naš planetarni sustav. Da? Ništa. U dva rada iz 2014. pak je pokazano kako zvijezde mogu biti izbačene iz svoje galaktike brzinom od 1/10 do 1/3 brzine svjetlosti prilikom gravitacijskih interakcija tokom galaktičkih spajanja. Te da u međugalaktičkom prostoru može se nalaziti i do 10/12 izbačenih zvijezda koje su sa sobom povukle iz svoje planetarne sustave. To proširuje mogućnost dijeljenja materijala i života čak i između galaksija. Za mogućnost preseljenja života pak je potrebno uzeti u obzir i njegovu otpornost i vrijeme izloženosti u svemiru. Modeliranjem dostupnih podataka pokazalo se kako bi teoretski bilo moguće da gradivni blokovi života ili možda čak najjednostavniji oblici života prežive ovakve seobe. Teoretski teorija panspermija ostvariva je na razini galaktike, a možda i šire. Stoga nije nemoguće da u nekoj daljnjoj budućnosti se pokaže da otkriveni iznadzemaljski život možda je na neki način naš daleki rođak, koji s nama dijeli nepoznato izvorište života negdje u našoj galaksiji, a možda i dalje. Ovo me podsjetilo na onaj film Daleki rođaci i nadam se da u tom slučaju mi ne bi bili oni iz srednjeg vijeka. Mene je podsjetilo na sjećaštvenu vijest od prošle sezone kako bi Leš astronauta bio savršen medij za prijenos života između planeta, zvijezdanih sustava. Nekromanska letargija ovdje. Gdje je detaljno opisivo raspadni put astronauta u svemiru. Ha, i to je znanost. A evo, idem ja malo do žiroskopa. Naime, svemirski teleskop Hubble... Šta, opet je nešto crklo. Da je nešto optimistično, pobogu. Pala letjelica, crko žiroskop. Pa nije još pao, ali moglo bi biti. Naime, svemirski teleskop Hubble, ikona je astronomije zadnjih 30 godina i zaslužan je za barem 15.000 znanstvenih radova, što kvalitetnih, što loših.
ali ipak zaslužan. No ovaj vremenski teleskop, servisiran zadnji put 2009. godine, počinje pokazivati znakove starosti. Čak i da je Golf 1 servisiran te godine već bi otkazao. Jedan od žiroskopa koji služi kako bi se teleskop precizno usmjerio i potom pratio objekt na svom putu kroz orbitu, otkazao je prošli vikend, to sam pisao prije tjedan dana, znači prije dva tjedna, a žiroskop je već prije pokazivao znakove degradacije, pa su se tehničari koji paze na njih nisu baš previše iznenadili. No ono što ih iznenadilo da je njegova zamjena također neispravna. Naime, pojavljanju te greške teleskop je stavljen u stand-by mod, to jest usmjerenje tako da ne gleda u sunce i sad miruje dok inženjeri ne osmisle kako ga vratiti u funkciju. Rezervni žiroskop zapravo je deaktiviran prije nekoliko godina kada je počeo pokazivati znakove čudnog ponašanja i ako se ne varam prije par godina smo o tome pričali za znacima i da si to čak ti Marko bio. Iako je pokazivao naznake problema u radu, on je ipak radio ispravno, ali za svaki slučaj su ga inženjeri deaktivirali i stavili na led, te umjesto njega pokrenuli ispravni zamjenski žiroskop. A to je ovaj koji je upravo otkazao poslušnost prije desetak dana. Kada su taj čudnjikavi žiroskop deaktivirani vratili u život, on je skroz otkazao, tako da očito od zamjene ništa. Sam teleskop se već našao u situacijama kada je imao dva ili čak samo jedan funkcionalni žiroskop i funkcionirao je tada bez nekakvih problema, iako uz ograničenja pri promatranju. A gubitak jednog žiroskopa stavio bi dodatni stres na preostala dva, te tako potencijalno skratio njihov operativni vijek. Iz tog razloga svi su oprezni prije nego što se poduzmu neki konkretni koraci kako bi se teleskop vratio u funkciju. No jedno je sigurno, Hubble će nas još godinama uveseljavati otkrićima, a svi inženjeri okupljeni oko teleskopa ono kažu da su sigurni u to. Hubble pak žiroskope i zamašnjake koristi kako bi se orijentirao u prostoru i potom tu orijentaciju zadržao, a kako se mora orijentirati u trodimenzionalnom prostoru, za njegov rad potrebna su tri žiroskopa. Teleskop nije opremljen potisnicima za usmjeravanje jer bi njihov ispuh kompromitirao rad znanstvenih instrumenata. A onda je došla druga vijest. U petak 12.10. još jedan teleskop je završio problemima. Naime, svemirski teleskop Chandra, specijaliziran za promatranje X spektra rengenskog zračenja, također ima problema sa žiroskopima, što je dovelo do otkazivanja svih promatranja dok se ne provjeri situacija s teleskopom i ne nađe nekakav plan kako ga ponovno osposobiti. A što je to čudno, jesenje pa padaju žirevi? Da, žirovinje. Chandra je također već vremešan teleskop lansiran 1999. iz prtljažnika Space Shuttle Columbia u visoko eliptičnu orbitu oko Zemlje, tako da je njegovo servisiranje nemoguće. Misija Chandra je trebala trajati 5 godina, ali evo izdržala je 19 godina, pa se smatra veoma uspješno. A kada smo već kod žiroskopa i zamašnjaka, jedna zanimljivost se pojavila ovo ljeto, a vezana je uz orijentaciju satelita, sondi i teleskopa. Naime, NASA je objavila kako je neočekivano veliki broj otkazivanja svemirskih misija, među njima i teleskopa Kepler, a koji su uzrokovani problemima sa zamašnjacima i žiroskopima, doveo do istrage. Ona je pokazala kako zamašnjaci, koji nisu baš ista stvar koji žiroskopi, ali na sličnim principima rade, koje NASA koristi, proizvodi tvrtka Itako i poznati su kao jeftini, ali veoma kvalitetne komponente, jako precizne, pouzdane. No čini se kako ti zamašnjaci imaju problema sa svemirskim vremenom, ajmo to tako reći. Naime, zračenje sa sunca i udarci energetskih čestica u zamašnjake proizvode naboj koji ometa njihov rad i na kraju dovodi do degradacije samog zamašnjaka. Nakon provedene studije i otkrića ovog problema, na inženjerima Itaka je osmisliti novu verziju zamašnjaka koja je otpornija na te svemirske nepogode. No nisam uspio pronaći informaciju tko je proizveo žiroskope koji su na svemirskom teleskopu Hubble, pa ne mogu prstom uperiti u Itako i reći vi ste zaribali. Eto, zanimljivo. I Kepler je stradao zbog žiroskopa, zar ne? Tako je, da. Tako da, eto, prosaku jesen imamo iste probleme. Žirovina u punom svom pogonu. Ali baš je nekako ono, rupa na Sojuzu, Sojuz otkaže, Hubble otkaže, Chandra otkaže, kao da je nekakva urota tu gore da se smanji broj teleskopa. A pa, eto, sve dođe s godinama na naplatu i jednostavno to govori o kvaliteti onoga što se izrađuje. Sjetimo se Opportunity-a i Spirit-a
koji su rađeni početkom 2000-ih, koji su apsolutno namašili debelo sve svoje životne vijekove, dok nažalost većina ovih i rovera i teleskopa i letjelica koji su od kraja 2000-ih pa prema ovamo imaju dosta problema. Pucaju aluminijski kotači, ne rade metanske komore, problemi sa sljetanjem, problemi sa žiroskopima, krivo ode pogon, sve se nešto zapeklja, izgubi se signal itd. Tehnologija postala kompleksnija pa i greške se lakše prošvercaju. A mi ćemo sad zasvirat, ako nemaš ništa protiv. Može. Eto, za koju sekundu kreće muzika. Tvoje uši slušaju Radio Student. A vaše uši slušaju Zvijezoznance i ono što nam je Vedran puštao, a to je Joy Division Shadowplay. Eto, i dok se sjene igraju tamo po Vedranovim miksetama, mi ćemo se zabavljati sa neutronskim zvijezdama. Pa tako, prilikom smrti zvijezde, naravno ako je ona dovoljno velika, može doći do kolapsa jezgre. I to onda dovodi do eksplozije poznate kao supernova i ostatka koji nazivamo neutronska zvijezda. Za takav jedan događaj potrebna je masa zvijezde od minimalno 8 sunčevih masa. No kada taka zvijezda ne umre uz očekivanu eksploziju, nego mnogo manju, ostavlja iza sebe mnogo neriješenih pitanja. I to je onda slučaj za Nika Praskatona. Upravo jednom takvom događanju svjedočili su astronomi sa Caltecha. Događaj je označen sa IPTF-14GQR ili SN2014FT. Prvi put je otkriven u listopadu 2014. Na rubu spirale galaksije od nas udaljene nekih 920 milijuna svjetlosnih godina. Prilikom promatranja ove eksplozije supernove očekivao se tipični izbečaj mase od nekoliko masi Sunca. No izbačeno je svega 1/5 mase Sunca. Što se dogodilo s ostatkom? Kaže naš izvor vijesti, nije otišao u Narniju. Iako se teorijski znalo za mogućnost eksplozije supernove s vrlo malim izbačajem mase, ovaj događaj je bio prilično ekstreman u tom pogledu. Detaljnije proučavanje supernove otkrilo je jedno malo iznenađenje. A to malo iznenađenje je vrlo velike gustoće i prati ovu našu supernovu. A to može biti ili bijeli patuljak, ili mala crna rupa, ili druga neutronska zvijezda. A što god da je, taj mali ostatak velike mase je pokupio većinu materijala sa zvijezde prije same eksplozije. Stoga je pretpostavljen model binarnog sustava helijske zvijezde i neutronske zvijezde kao najvjerojatnije rješenje. Za potvrdu toga bilo je potrebno pronaći tanki omotač helija u okolici eksplodirane zvijezde. I upravo detaljnim promatranjem to je i pronađeno. Prema modelu, neutronski pratioc je sa zvijezde ukrao sav materijal osim tankog površinskog sloja helija i on je odbačen u okolinu zvijezde prije same eksplozije supernove. Taj isti oblak helija koji je okruživao zvijezdu je potom dalje napuhan, odnosno raspuhan oko zvijezde samom eksplozijom supernove. A zbog toga jer je neutronska masa biti pokrala glavninu mase zvijezde, eksplozija je bila tako recimo mirna i izbacila je tako malu količinu materije. Pronalaskom helijskog omotača ova je teorija potvrđena. No uzbuđenje vlada i zbog još jedne činjenice. Sustav dvije neutronske zvijezde nije stabilan sustav i zaočekivati je da će se one sve više približavati i na kraju sudariti proizvodeći veliku količinu gravitacijskih valova. No nažalost nije poznato kada. Iako se smatra da su ovakvi slučajevi česti u svemiru, ovo je prvi koji smo uspjeli promatrati. Stoga je potrebno još podataka i modeliranja prije nego krenemo izvlačiti nove zaključke. No ovo bi bilo jako dobro kada bi uspjeli loviti gravitacijske valove ili bi onda imali isti objekt promatran biti u elektromagnetskom zračenju i u gravitacijskim valovima. Da, još jedna kilo nova koji ona je iz 2017. Tako je, eto zanimljivih stvarčica ima u svemiru. A ima zanimljivih stvarčica i u raketnim motorima. Naime, u astronautici su se stvari zakuhtale zadnjih godina. Zadnjih godina, naime, uspješan proboj SpaceX-a na tržište lansiranja satelita prodrmao je dotad pa malo uspavano i nekonkurentno tržište na kojem su postojala tek 3 ili 4 ozbiljna igrača i ponuđača raketa. A to su... Pa što je pitati koji? United Launch Alliance, koji je joint venture company Boeinga i Lockheed Martina, Roscosmos, Europska svemirska agencija i Kineska svemirska agencija.
Ako pogledate statistiku lansiranja recimo za 2010. godinu, od 74 lansiranja te godine, 31 je odradio Roscosmos, 15 United Launch Alliance ili ULA, 15 kineska svemirska agencija i 6 europska. A trenutno još nije kraj ni 2018. a statistike za ovu godinu su već bitno drugačije i teško da će se vratiti na ove omjere iz 2010. Naime, do sad su već obavljena 77 lansiranja, od 26 ih je odradila kineska svemirska agencija, 10 Roscosmos, 7 ULA, 5 Europska svemirska agencija, a čak 17 Falcona je poletjelo ovu godinu, to jest SpaceX je imao čak 17 letova. Pa što... baš sam htio pitati gdje su nestali privatni letači, što nije tu još i ovaj Blue Origin. I... Blue Origin tek treba aktivirati ovu raketu, oni imaju one skokove sa onim... s onom raketicom malom New Shepard. Ali sve u svemu, eto, SpaceX je recimo uzeo 30% tržišta, ajmo to tako reći, četvrtinu tržišta. ULA, koja je nominalno privatna kompanija, a zapravo eto, zajednički pothvat Boeinga i Lockheed Martina, toliko je vezana uz obrambeni sektor SAD-a da ih se na kraju zapravo može smatrati državnom kompanijom. I prije 5 godina se moglo čuti sa raznih strana kako je ludost ovo što izvodi SpaceX s pokušajem vraćanja prvih stupnjeva i kako im to nikad neće poći za rukom, a ako i pođe da neće biti profitabilno. No SpaceX je uspio vratiti 25 Falcona na zemlju, a mnoge od njih i ponovno upotrijebiti. Te potaknuti tim uspjehom i prodorom SpaceX-a u posao lansiranja vojnih tereta, što do sad bila isključivo domena ULA-a, postalo jasno kako se neke stvari moraju promijeniti. I ULA je iz tog razloga krenula razvijati novu raketu Vulcan. Plan je s novom raketom upotrijebiti jeftinije tehnologije i omogućiti djelomično ponovno iskorištavanje raketa. Naime, ideja je da se najskuplji dio rakete, a to su motori prvog stupnja, odvoje od nje nakon što završe sa svojom funkcijom i vrate padobrano na zemlju gdje će ih u zraku pokupiti helikopter ili zrakoplov. Na taj način bi se troškovi prvog stupnja rakete umanjili za nekakvih 90%. Kako bi se raketni motori mogli lakše koristiti u više navrata, potrebno je promijeniti gorivo. Naime, Falcon 9 u svojim Merlin motorima koristi kombinaciju kerozina visoke kvalitete ili Rocket Propellant 1, RP1 i tekućeg kisika. Ovo je jeftino, energetski gusto gorivo te je sigurno za rad i ne zahtjeva neke posebne mjere opreza pri korištenju. Biti isto ono što se zahtjeva i na benzinskoj postaji gdje radi stotine tisuća ljudi. Problem kod kerozina je što se sastoji od dugih lanaca ugljikovodika, recimo nekakav tipičan sastav kerozina ima molekulu C12H26, što pri izgaranju stvara puno ostataka, to jest čađe. Naime, kada krene izgarati, to jest rasparat se takva molekula, puno ugljika se zalijepi iz nje za oplatu motora. Ta čađa se tako lijepi na unutrašnje komore za izgaranje samog motora, začepljuje pritom kritične komponente poput injektora goriva, koji su u biti najbitniji dio motora, jer oni moraju osigurati jednomjerno izgaranje goriva unutar samog motora, jer ako vi stvorite neki lokalni stres, onda motor može otkazati na tom mjestu. I tu je problem i kod lopatica turbopumpi. Na kraju sve to dovodi do neujednačenog rada raketnog motora i mogućnost da on zakaže. No budućnost zato tu nudi metan kao pogonsko gorivo koje je lako dostupno, jeftino, ali nešto manje energetske gustoće, što će zahtijevati veće spremnike goriva. No prednost metana je što je njegova molekula CH4 u biti najjednostavniji ugljikovodik i kao takva puno lakše izgara. A pri tom izgaranju tako lagana molekula otpušta puno manje ugljika, jer naravno imate jedan atom ugljika po molekuli, koji se kao takav lakše onda veže u ugljični dioksid i ne stigne stvoriti značajan talog u unutrašnjosti motora. A velika količina vodika u metanu u odnosu na ugljik pak povećava efikasnost raketnog motora, jer je ispuh takvog raketnog motora zbog puno vodika lakši i onda postiže veću brzinu, što na kraju daje oko 10% bolje performanse nego kerozin. Iz tog razloga je metan očito postao puno prihvatljivije i kao neka jeftina zamjena za kerozin u budućnosti. Biće posla za krave u Americi.
Bit će. Trenutno na razvoju metanskih raketnih motora radi SpaceX i Blue Origin, a ULA je upravo odabrala motore Blue Origina, nazvane BE-4, za pogon prvog stupnja budućeg Vulkana. BE-4 je u visokoj fazi testiranja, te se očekuje njegov debi kroz nekakvih 2 godine, znači oko 2020. Kada bi trebao biti prvi let rakete New Glenn i Vulkan. Motor razvija dobrih 250 tona potiska, ali nije spoznat njegov specifični impuls, to jest koliko je učinkovit. Za usporedbu, SpaceX-ov Raptor razvija manje, 190 tona potiska, ali u specifični impuls od 330 sekundi pri razini mora. Specifični impuls vam govori koliko bi, recimo, dugo izgaranje kilograma goriva u takvom motoru održavalo taj kilogram goriva u zraku. Očekuje se kako će BE-4 biti manje učinkovit od Raptora, ali zato jeftiniji za izradu. A detalji ugovora o korištenju motora Blue Origina na Vulkanu nisu poznati, no privatna kompanija će vjerojatno profitirati ulaskom u suradnju sa kompanijom poput ULA, koja ima više od 50 godina iskustva. Uz moguće prikupljanje know-how, Blue Origin će sa ovom suradnjom se profilirati kao jedna ozbiljna tvrtka. A tko je gubitnik u ovoj cijeloj priči? Najveći gubitnik je definitivno Aerojet Rocketdyne, koji je bio drugi takmac u utrci za opskrbljivanje Vulkana novim raketnim motorima. Naime, motor koji Aerojet razvija zove se AR-1, pognjen je kerozinom kao i svi dosadašnji, najveći broj dosadašnjih motora, a po performansama je trebao biti sličan ruskom RD-190, derivatu RD-180, koji je pak derivat moćnog RD-170, koji je pak razvijen 80-ih u SSSR-u za potrebe rakete Energija. Očekio sam RD-160. Nije. Za utjehu, Aerojet će i dalje isporučivati RL-10 raketne motore na vodik za gornji stupanj Vulkana, koji će u početku biti Kentaur, a kasnije će se to zvati neki napredni kriogeni stupanj ili tako nešto. Eto tako, mijenjaju se stvari u slagalici tih aeronautičkih kompanija u Americi i to je samo prikaz koliko privatna inicijativa i mogućnost da se nešto radi po svom, znači da nije birokratizirano i da grupa inženjera ide napraviti sve iz početka i onda osmisli bolju tehnologiju, recimo, nego što to radi NASA, koja uvijek kada odabire neki novi pogonski modul ili nešto slično, mora razmišljati, aha, u Alabami ćemo proizvoditi motore da bi tamo zadržali 100 radnih mjesta, u Arizoni ćemo proizvoditi spremnike goriva ili nešto slično. Privatne kompanije time nisu opterećene, mogu djelovati po principu profitabilnosti i kada imate ovakvu konkurenciju, onda se čak i ovi divovi, mastodonti poludržavnog sektora trgnu pa počnu malo drugačije razmišljati. Sličnu foru sa vraćanjem motora planira i Europska svemirska agencija, a sjetimo se da su se oni isto malo rugali idejama SpaceX-a o vraćanju prvog stupnja nazad na Zemlju i ponovnog korištenja. U kojoj zemlji Europske unije će ga vratiti? Molim? U kojoj zemlji Europske unije će ga vratiti? To će se dogovoriti u parlamentu. A inače, ovdje je u biti ono što se pričao je problem oksidacije ugljikovodičnih goriva. Jednostavno, za veće molekule ugljikovodičnih goriva potrebno je više kisika da se dovede do potpune oksidacije. Zato je manje molekule lakše potpuno oksidirati. Potpuna oksidacija znači da ta ugljikovodična molekula pređe u CO2 i vodu. Ukoliko dolazi do manjka kisika, može vam se razviti CO, odnosno ugljični monoksid, odnosno čađa, odnosno C. I postoji točna ravnoteža udjela kisika. To je stohastički... Dobro. Da, tako nešto. I to vam je u biti bitno od raketnih motora do vašeg dimnjaka. Da imate dovoljno kisika u vašoj peći prilikom izgaranja drva da se potpuno ne začađite dimnjak. Jer upravo taj C koji nije do kraja oksidirao, jer ta čađa je u biti ugljik, čisti ugljik C, ima svojstvo da može dalje oksidirati. I ukoliko dođe do povišene temperature i pristupa kisika, on može oksidirati u C, odnosno potpuno u CO2. I to je u biti razlog zašto dolazi do zapaljenja dimnjaka kad je previše čađe u njemu i zašto je potrebno čisti dimnjak. Slični problemi se možda mogu razviti, evo nisam siguran, ali možda se mogu razviti u raketnim motorima ako se nema potpuno sagorijevanje ugljikovodičnih goriva. Isto imate jednu nataloženu količinu ugljika koji ima drugačije kinetička svojstva reakcije i onda može narušavati onaj miran, stabilan hod i rad rakete.
Da, dosad to nije bio problem jer su se raketni motori uglavnom koristili 2-3 minute i do tad se nisu stigli zaribat dovoljno da to bude problem. Ali ponovnim korištenjem tih motora postavlja se pitanje kako se riješiti te čađe, jer samo čišćenje motora čađe bude skupo i zahtjevan proces, jer vi morate rastaviti motor do kraja, počistiti ga i onda opet sastaviti. Evo posla za novu generaciju dimnjačara. Da. No eto, za kraj jedna pomalo, moglo bi veselo šaljivo ozbiljna vijest. Ohoho. Obzirom da će neke stvari ovdje biti malo teško prevesti. Kako nazvati mjesec mjeseca? Mun mun. Jedna od ideja, da. Poznato je da zvijezde imaju planete, a planeti mjesece. No može li mjesec imati vlastiti mjesec i kako bismo tijelo u tom slučaju zvali? Tim pitanjem bavili su se astronomi Juna Colmer sa Carnegie Instituta za znanost i Sean Raymond sa Astrofizičkog laboratorija Bordeaux, u Bordeaux. U svom radu oni su takva tijela nazvali submjeseci. No drugi znanstvenici predlažu malo simpatičniji naziv, a to je ovaj koji je spomenuo Vedran, Moon Moon, ili kako smo to ugrubo probali prevesti, Mjesečev mjesec. Mjesec. Da. Tin tin. Eko da eko. Eto, ovo je prvo hitrec tu preko dere po istim riječima. Ko onaj, da, eko. Mislim da je u Smokovcima isto neko ponavljao riječi. Da bi postao mjesečev mjesec, potrebno je ispuniti vrlo striktne uvjete. Takvo tijelo bi trebalo biti dovoljno daleko od planeta i dovoljno blizu mjesecu da ne bude, da bude pod dominantnim utjecajem gravitacije mjeseca, a ne planeta, ili inače se postavlja pitanje oko čega kruži. Pri tome ne smije biti previše blizu mjesecu da ga ne rastrgaju mjesečeve plimne sile. Ovdje je riječ o vrlo uskom gravitacijskom pojasu. Pa tako, zbog toga u sunčnom sustavu postoje 4 potencijalna kandidata koji bi eventualno mogli imati mjesece. Znači mjeseca koji bi mogli imati mjesece. A to su naš mjesec, pazite ovo, Jupiterov Kalisto i Saturnovi Titan i Japet. No nijedan od njih nema vlastiti mjesec, barem ne prirodni. Jedan dio problema je uski gravitacijski prostor mogućnosti postojanja, a drugi mogućnost da se u tako uski prostor ulovi objekt, jer on mora imati vrlo, vrlo specifični i kut i brzinu kretanja, koja će osigurati da on bude ulovljen upravo od strane mjeseca, a ne od strane planeta ili zvijezde, bude još jedno tijelo koje kruži oko zvijezde. Pa čak i kada to uspije, uspostavljena ravnoteža nije dugoročno stabilna. U svom gravitacijskom plesu mjeseci se odmiču i primiču planetu. Znamo da je mjesec nekad bio puno bliže Zemlji, da je dan na Zemlji trajao puno kraće i da je mjesec na našem nebu bio puno veći. No on se nekih koliko 4 cm godišnje udaljava. Tako, 3,8. 3,8 cm i pomalo nam bježi, što znači da se naš dan produžuje, ali ne ono kako bi mi htjeli, a rotacija i Zemlji mjeseca dakle usporava i on je manji. Obzirom na ovako osjetljivi i uski pojas u kojem bi se trebao smjestiti mjesečev mjesec i vrlo osjetljivu gravitacijsku ravnotežu, on dugoročno ne bi mogao preživjeti ovako primicanje, odnosno odmicanje planeta i mjeseca. Stoga, ukoliko i mjesečevi mjeseci postoje, oni bi bili samo kratkoročno stabilni. Drugi astronomi poput Michaela Bannistera sa Kraljevskog sveučilišta Belfast smatraju kako možda ne možemo očekivati da oko Jupiterovih ili Saturnovih mjeseci kruže mjeseci kilometarskih većina, no da bi oni veličine prosječnih nebodera bili mogući. No onih ne bi zvao mjesečevim mjesecima ili ti moon moon, nego, pazi sad ovo, mjesečevim mjesečićima ili ti moon moonlet. Ovo je nekakav moonception. Moonception, Stvarno su si dali ovdje oduška, znanstvenici. Čudi me da nije bilo još kreativnih prijedloga. Postoje li mjesečevi mjeseci van sunčevog sustava, još će dugo vremena biti nepoznanica. Za sada uspješno dokazujemo postojanje i manjih planeta oko drugih zvijezda, tako veličine Zemlje i manjih, ali još se uvijek mučimo sa dokazivanjem postojanja mjeseca oko ekstrasolarnih planeta. Stoga su šanse za otkrivanje mjesečevih mjeseca izvan sunčevog sustava za sada jednake nuli. Međutim, radovi poput ovog mnogo nam govore o dinamici sustava sa više tijela, o interakciji međusobno tijela različitih masa, gravitacijskim prostorima stabilnosti i formaciji planetarnih sustava. Također, ovakvi radovi će vjerojatno potaknuti i daljnje napredovanje tehnike i ideja, te potencijalno otkriti mjesece van sunčevog sustava, te eventualno mjesečeve mjesece ako oni postoje u sunčevom sustavu.
Imamo li vremena za što kratko još? Imam ja za jednu. A da nije žestica. Za jednu snogu. Novi objekt na rubu sunčevog sustava. Evo, na rubu sunčevog sustava otkriven je jedan planetoid ili tijelo koje je dobilo oznaku 2015 TG387, a ovako u, kako kažem, na ulici nosi naslov The Goblin zbog ovog TG. On je jedan dodatan argument, iako ne baš pretjerano čvrsto, tome kako tamo negdje vani lurka deveti planet koji sređuje ta tijela i onako tjera ih u njihove putanje, govori ti ćeš biti tu, ti ćeš biti ovdje. The Goblin se nalazi na unutarnjem rubu Ortova oblaka u regiji iza Kajperovog pojasa i dosad su na tom mjestu bila poznata samo dva objekta koji obitavaju na tim udaljenostima, a to su Sedna i 2012 VP13. O ovom potonjem smo više puta pričali u Zvjezdoznancima, imali smo par vijesti, posebice kad je taj deveti planet postao aktualan. No, novo otkriveni objekt TG387 Suncu se približi na 65 astronomskih jedinica, no udalji čak 2300. Procjene govore kako se radi o objektu promjera od oko 300 km, što usporedivo recimo s veličinom Islanda kao otoka. Otkriće je pak postignuto teleskopom Subaru sa Havaja koje ima zrcalo od 8,2 metra pa je bilo u stanju uloviti tako mali objekt na tako velikoj udaljenosti. TG387 zabilježen je prvi put u listopadu 2015. a u trenutku otkrića nalazio se na 80 astronomskih jedinica. Način na koji TG387 orbitira oko Sunca ide u prilog teorije o postojanju devetog planeta na rubu sunčevog sustava koji eto uređuje te orbite. Njih karakterizira sličan položaj perihela što bi se moglo objasniti gravitacijskim utjecajem masivnog objekta. Zbog svog položaja oni nisu pod utjecajem gravitacije osam nam poznatih planeta, prvenstveno Neptuna, koji je glavni čimbenik recimo u Kajperovom pojasu koji je puno bliži. Uz prilog postojanja devetog planeta otkriće TG387 sugerira kako u unutrašnjem rubu Ortova oblaka postoji barem 2 milijuna objekata većih od 40 km. Računa se da je 40 km bila promjer jezgre kometa Hale-Bopp koji je vjerojatno došao iz Ortova oblaka. Pa vidite vi to, imamo gobline na rubu sunčevog sustava. Hoćeš nas ti, Marko, odjaviti, pa da ja ovo snimam i idem spašavati auto od parkinga, jer sam danas platio parkinga i parkinga. Eto, ako imate problema s plaćanjem parkinga, obratite se Vedranu, on će vrlo rado platiti svaku zonu u svakom gradu Hrvatske. Vrlo se izvješti o tome bez da ga iko to pita. Da uplati krivu zonu, nije problem. No dobro, i dok Vedran spašava auto, bolje nego što Amerikanci spašavaju vojnika Ryana, mi ćemo se malo po malo odjaviti iz današnjih zvjezdoznanaca. Samo ćemo biti idući ponedjeljak ovdje na 100,5 MHz Radio Studenta od 19 sati u vašoj omiljenoj emisiji o astronomiji, astronautici i srodnim znanostima. Nadamo se da ćemo tada biti u punom sastavu, a do tada sve vaše ideje, predloge, komentare, kritike i slično ispravke možete slati na zvjezdoznanci@gmail.com ili na našu Facebook stranicu Zvjezdoznanci. Do idućeg veselog ponedjeljka ovdje u eteru Radio Studenta pozdravljaju vas Vedran Vrhovac, Bobak i Marko Šimac. Do slušanja. T-minus 90 seconds and counting. All systems are go.